A u Derventu je prikupljeno 40 paketa pomoći za one koji nisu u mogućnosti da praznik rođenja Gospoda Isusa Hrista proslave kako što nalažu vjera i običaji. Akciju prikupljanja pomoći ove godine realizovala je crkvena opština Derventa. Priprema humanitarnih paketa za djecu i praznične trpeze sa siromašnim, ali je znak pažnje, ali i znak da mislimo i na našu braću i sestre i želimo da svjetlost iz Vitlemske pećine obasja i njihova srca. Zahvaljujući ljudima dobre volje prikupljeno je 40 paketa koji su podijeljeni onima kojima je najpotrebnije, kažu u crkvenoj opštini Derventa.